Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić danas je sa saradnicima posjetio aktiviste Hercegnovskog Crvenog krsta i kao lični čin donirao svoju mjesečnu platu za pomoć najugroženijim kategorijama, te kao prvi čovjek grada pokazao ne samo humanost, već i moralnu i društvenu odgovornost prema svojim sugrađanima. To je jedan moj skroman doprinos čitavoj ovoj aktivnosti, obzirom da nisam mogao da kažem da budem direktno s njima na terenu, tako da sam zaista smatrao za potrebom i to je bio jedan moj lični čin da se odreknem jedne mjesečne zarade i da je doniram, da kažem, organizaciji Crvenog krsta Herceg Novi, koji će svakako to preraspodijeliti i siguran sam da će sve doći u one prave ruke. Predsjednik opštine zahvalio je Crvenom krstu i volonterima na svemu što su do sada uradili, kao i za sve što će uraditi u periodu koji pun izazova tek predstoji. Pa zaista želim da izrazim zadovoljstvo samom organizacijom rada opštinskog Crvenog krsta Herceg Novi, prosto iz razloga što se vidi da su svi svo ovo vrijeme unazad, koliko traje, da kažem, ova pandemija koronavirusa, bili zaista na jednoj visini zadatka. Posebno bih istakao u svemu ovome ulogu naših volontera, koji su zaista bili, da kažem, pravi heroji i junaci u ovom vremenu, dakle, pomažući svima onima kojima je to bilo neophodno, od starih i bolesnih, nemoćnih, do svih onih koji su socijalno ugroženi, jer su ovdje podijeljene, dakle, na stotine paketa pomoći u vidu hrane. Predsjednik Katić posebno se osvrnuo na nesebičan i efikasan rad volonterskih timova, koji su uz ugrožene i starije sugrađane našli vremena da pomognu ljudima koji su boravili u karantinu. Pomažući drugima, na neki način rizikovali da ugroze i svoje porodice, ali to je, da kažem, osobina i veličina velikih ljudi i svih onih koji su odlučili da na ovakav način pomognu. Predsjednik opštine Stevan Katić rekao je da je saradnja sa Crvenim krstom Crne Gore na izuzetno visokom nivou. Sve ono što smo dogovorili, da kažem, sve bi se realizovalo u roku od 24 časa i zaista je to, da kažem, jedan dobar primjer saradnje, dakle, između svih organizacija kako na teritoriji opštine, tako i na teritoriji države. Predsjednik Katić zahvalio je i svima koji su uputili pomoć Hercegnovskom Crvenom krstu, jer se, kako je rekao, bez njihovih donacija ne bi moglo pomoći svima koji su u ovoj kriznoj situaciji došli u stanje socijalne potrebe.